Veliki pozdrav svim gledateljima emisije Premijera. Ja sam Kim Berson i predstavljam vam svoj novi singl koji se zove 5 do 7. Pjesma jako zanimljivog naslova nastala u suradnji sa autorom Predragom Martinjakom Pegijem. I evo tamo smo sad na setu, snimili smo i spot za tu stvar u suradnji sa Izum produkcijom i nadam se da će vam se svidjeti. Tu sa Bogom!